A dobro, tradicionalne utakmice protiv Jagodine su veoma teške. Znamo da su oni učesnici finala kupa. Znamo da oni se i dalje bore za taj visok plasman, ali mi mora da overimo ovu pobedu protiv Javora, tako da daćemo sve od sebe da potvrdimo tu pobedu i da se krene ka sredini, što bi se reklo. Pa poznam ekipu Jagodine dobro, jer i mi igramo uvijek i prijateljske utakmice sa njima, tako kad su reprezentativne utakmice. Pa evo, prvenstveno taj mali igrač, mladi Pešić, on je istakao pogocima u posljednje vrijeme, a isto to imaju iskusan vezni red i uglavnom to su skupina iskusnih fudbalera, tako da očekujemo tešku i tvrdu utakmicu.